Slobodna Crna Goro. Slobodna Crna Goro i vi u Ziksu. Mene ova današnja rasprava neodoljivo podsjeća na dvorenje pokojnika. Čitava Crna Gora vidi da je ovdje pred nama potpuno mrtav ladan budžet. Sa ove strane Demokratskog fronta već evo 5-6 sati ga lelečemo i tužimo, dok kolege iz parlamentarne većine nas ubjeđuju, dobro, on jeste mrtav, ali je fino našminkan i lijepo izgleda i jedina mu je mana što nije živ. Ovo nije rebalans. Ovo je, gospodine ministre, dozvolit ćete mi vi ja kao stari robijaši, da, ima malo siroviji stil, ovo je debilans. Vi od nas ovdje i od svih građana Crne Gore pravite debile. Ubjeđujete nas da je ovo dobro za nas. Pravite zombije koji tumaraju Crnom Gorom i samo ponavljaju mantru koju ponavlja ovdje premijer Duško Marković, GDP, GDP, GDP. Gdje god se pojavite u ovim institucijama sistema, od ministarstava, sekretarijata, evo i Milutin Simović gledao je danas krave po Zeti i sa nekim govedima je tamo govorio o GDP-u. Tepo je govedima GDP, GDP. Znači, mi smo se svi pretvorili u jednu zombi mantru GDP-a. Od sticanja nezavisnosti, gospodine ministre, 2006. do danas zaduženost je 4 milijarde evra sa kamatama, dok je BDP rastao svega 45%. Svaki stanovnik Crne Gore, uključujući one novorođene trojke koje se častili po 2000 evra prošlu sjednicu vlade, zaduženi su 6000 evra. Znači, ta familija koju se častili 2000 evra po djetetu, da Bog da živa i zdravila 100 godina napunila, će i samo preusmjeriti u otplatu duga. Također, kad je bila državna zajednica, zaduženost Crne Gore je bila 700 miliona evra. Što znači da ste se vi od 2006. godine, gospodine ministre, zaduživali 192 miliona evra na svaku godinu. Ja osjećam veliko zadovoljstvo što je u ovakvoj privatnoj državi ideja zajedničke države koju smo dominantno mi zastupali u Demokratskom frontu sa izuzetkom kolega iz Pokreta za promjene pobjedila. Pokazala se održivom. Pokazali smo da ste stvorili privatnu državu. Privatnu državu fiktivnih faktura. I vi se ovdje zadužujete 500 miliona evra. Znate na što me to podsjeća, gospodine ministre? Na zavisnika od kocke, koji se svaku noć zadužuje sa ozbiljnim kamatama kod zelenaša i jedne noći više neće imati gdje da se zaduži. Jer kamatu na kamatu on više ne može da vraća. I šta mu ostaje, gospodine ministre? Ostaje mu skok sa Blažovog mosta, a da ga oni iz pogrebnih usluga Lazović čekaju na Ađove vrbe. To mu ostaje. Znači, doveli ste državu Crnu Goru da svi možemo kolektivno da skočimo sa Blažovog mosta. Izuzetak je ovih 3 do 4% ovih fiktivnih perača. Samo da ste naplatili ovih dosta dokazanih 300-400 miliona fiktivnih faktura o kojima govori Nebojša Medović, mi ne bi imali potrebe se zadužujemo, gospodine ministre. A ko je preteča tih fiktivnih faktura? Preteča je bivši gradonačelnik Miomir Mugoša, koji u razgovoru sa Djadijom Roćenom, kako ste stvarali nezavisnu Crnu Goru, tako se zove ciklus, kaže da više on nema obraza da pravi lažne fakture Rusima, jer se i on umorio od lažavina. E, zamislite kad Mugoša više nema obraza da krade i nema obraza da laže. Zamislite koliko je tu bilo pokradeno i kakva je to pohara i pljačka bila. To je državni udar, gospodine ministre. Ova gospoda, evo da vam ja kažem kako ćete da nadomjestite ovaj minus od 500 miliona. Pođite prvo kod Aca Đukanović, pa pođite kod Blaža Đukanovića, pa pođite kod Edina Kolarovića, pa pođite u televiziju Crne Gore, pa pođite kod Brana Mićunovića, pa pođite na ovu kuću koja košta 10 miliona 2000 kvadrata, koja je ničija kuća. Evo, imamo ekskluzivu da i radio televizija Crne Gore pere pare. A njihova novinarka, danas dobijamo saopštenje, ona kaže u slobodno Tijana Ćoso, znači stečajni upravnik Tijana Ćoso učestvuje u pranju novca tako što eliminiše firme koje učestvuju u pranju novca, odnosno odvodi ih u stečaj, kaže moje ime je zloupotrijebljeno. Tako je, njeno ime je zloupotrijebljeno jer nije dala saglasnost ovima da je pomenu. A nije rekla da će da ih tuži. I onda dobijemo izvještaj televizije Crne Gore večeras, dozvolite mi 30 sekundi, svi su ovaj prekoračili, dobijemo saopštenje.
Jedinstvene televizije Crne Gore. Tijana Ćosov kod nas radi od 8 do 4. U slobodno vrijeme ona je stečajni upravnik. U slobodno vrijeme pere par. I sad šta ja treba da uradim? Da uskliknem kao budući papa, polako te. Ili da pozovem predsjednika Višega suda Borisa Savića, da ga pitam, spavaš li mirno Borise Saviću? Ili treba da stavite čita Demokratski front u zatvor zato što smo vas uhvatili u krađi? Jel' tako? I čitava ta priča završavamo Crnoj Gori kao regionalnom tigru, regionalnom lavu. Znate li šta je Crna Gora? U ovom smislu sad, žaba. I to ona je nakrke tuče što skače, nego koja je izašla na autoput i samo je pitanje trenutka kad će da je prošte.